Predsjednik Poljske Andrzej Duda izrazio je zabrinutost da bi Njemačka mogla da postigne dogovor sa Rusijom o ponovnom pokretanju gasovoda Severni tok. Ovu izjavu Duda je dao tokom obraćanja novinarima, komentarišići nedavni telefonski razgovor nemačkog kancelara Olafa Scholza sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Sumnjam da je taj razgovor bio usklađen sa saveznicima. Mislim da je to bila samostalna inicijativa kancelara Scholza. Verovatno Nemačka traži način da postigne dogovor sa Rusijom kako bi obnovila energetske ugovore i ponovo počela da kupuje energente iz Rusije, rekao je Duda. Zanimljivo je da ova izjava poljskog predsjednika dolazi nakon izveštaja američkih medija da je američki predsjednik Joe Biden odobrio Ukrajini napad na Rusiju raketama ATAKMS i da je upravo Nemačka odbila da svoje dalekometne rakete Taurus pošalje Ukrajini, što možda ukazuje na činjenicu da se najviše Sjedinjene Države koje Rusija optužuje za uništavanje Severnog toka plaše eventualnog saveza Rusije i Nemačke. Šta znači za nas razgovor Putina i Scholza? Izgleda kao pokušaj oživljavanja rada gasovoda Severni tok, dodao je poljski predsjednik. Duda je podsjetio da je Poljska dugogodišnji protivnik takvih inicijativa. Ovo su potezi protiv kojih smo protestovali godinama, naglasio je Duda. Podsjećamo, eksplozije na dva ruska gasovoda za izvoz u Evropu, Severni tok i Severni tok 2, dogodili su se 26. septembra 2022. godine. Nemačka, Danska i Švedska su isključile mogućnost da je reč o namjernoj sabotaži. Operator gasovoda Nord Stream AG saopštio je da su oštećenja bez presedana i da je nemoguće proceniti vrijeme popravke. Ruska generalna tužilaštva pokrenula su istragu o aktu međunarodnog terorizma. Ipak, prema rečima portparola Kremlja Dmitrija Peskova, Rusija je više puta tražila podatke o eksplozijama na Severnom toku, ali ih nikada nije dobila. Duda je istakao da bi povratak Severnog toka značio ne samo politički, već i energetski korak unazad za Evropu, narušavajući stabilnost i solidarnost unutar Evropske unije. Poljska kao glasni kritičar oslanjanja na ruski gas nastavlja da se protivi svakom pokušaju obnavljanja ovog projekta.